Dobroveče, dragi gledalci, pratioci ove kompanije Biznis Lige. Večeras na programu je susret između ekipa Knjaz Miloš i Mozart. Obe ekipe su u vrhu po kvalitetu ove lige. Knjaz Miloš je prošlogodišnji finalista. Mozart, dvostruki viceprvak, oba puta u finalu izgubio od Banka Inteze. U Knjazu igra prošlogodišnji MVP Nikola Gladović, a u Mozartu je najbolji trojkaš lige Nikola Bulatović. U prošloj sezoni Mozart je ispao u četvrtfinalu ovog takmičenja. Naravno, sportski pozdrav kao i uvek na početku ovih utakmica Kompani Lige. Ajde, Vlađo! Malo o rosterima je ekipa. Ekipa Knjaz Miloš, domaćina, tako da nazovemo ovog susreta. Sljedeći igrači igraju Slobodan Zec, Dušan Petrović, Uroš Aleksić, Mlade Nikolić, Nikola Gladović, pričali smo njemu, već smo pomenuli kao MVP-a prošlogodišnjeg takmičenja, Aleksandar Velimirović, Goran Dabić, Dalibor Petrović i trener je Aleksandar Obućina, ali mislim da ona večeras nije tu prisutna. Ekipa Mozart nastupit će sa sljedećim igračima, a to su Jovica Šabić, Božidar Popović, Mijat Mijatović, Marko Đuričić, Aleksandar Vasilev, Uroš Vučković, Aleksa Jovanović, Nikola Bulatović, Viktor Radojičić, Stefan Dončevski, Nemanja Zec. Trener je Dejan Ćirović. Imamo jednu lepu vest da saopštimo. Jedan od najboljih igrača ekipe Mozart, Viktor Radojičić, postoji otac i čestitam ovom prilikom. Sudijski tandem, jako iskusan, to su dvojica jako poznatih, popularnih sudija. Rade Miladinović, direktor ovog takmičenja inače, i komesar mnogih liga u okviru Košarkaškog saveza Beograda, Darko Dimitrijević. Utakmica je počela. Ovo je prvi napad večeras za ekipu Knjaz Miloš. Ovo
ostaje 0-0. I dalje bez promjena. Nikola Gladović, MVP prošlogodišnjeg prvenstva. Fauliran je i evo ga na liniji za slobodna bacanja. Tu je igrač i s brojem 14, Mladen Nikolić, nekad jako uspješan junior, velika nada naše košarke, igrao je za Zvezdaru Kroni. Godište 92. ako se ne varam. 1-0 je za Njaz Miloš. U napadu ekipa Mozarta, ali i Mladen Nikolić hvata ovu loptu. Lepa kombinacija. Fauliran je Uroš Aleksić. To je drugi timski prekršaj ekipe Mozarta. Jedan od dva, Uroš Aleksić. Novi napad za kladioničare. Napad predvodi Božidar Popović. Lopta ide do snažnog Nemanje Zeca. Velika borbenost Uroša Nikolića na početku. Mijat Mijatović. Pokušaj za tri. Mijatovića, ostaje 2-0 za Njaz Miloš. Dosta agresivni na početku igrači Njaz Miloša. Prilično su ofanzivno raspoloženi. Slobodan Zec, fauliran je, evo i njega na liniji za slobodna bacanja. Ostaje 1-2, Slobodan Zec. Božidar Popović čeka da se postave njegovi igrači, naravno pre svih Nemanja Zec, koji gradi tamo poziciju protiv idemo kontra Gladović. Mladen Nikolić fade away, sjajno igrao u tim juniorskim danima. Trenutno je 5-0 za Njaz Miloš. Božidar Popović. Čeka se da izađu iz bloka. Nisu pazili na vreme, ali iskoristili su napad. Prekršaj Nikole Bulatovića i naravno timeout za ekipu Mozart. Verovatno će doći do nekih izmene, verovatno će ući Viktor Radojičić, možda tu atletski najspremniji igrač na utakmici. Vidjet ćemo. Razlika nije velika, to je samo 5 poena, ali dosta nesigurno deluju napadu igrači Mozarta. Oni obično igraju mnogo bolje.
nisu dobro počeli ovaj meč. Nisu, da kažemo, ono, u ritmu. Za razliku od ekipe Knjaz Miloš, koja je agresivno krenula. I Gladović i Mladen Nikolić. Naravno i Nemanja, odnosno Slobodan Zec. Vratno će morati, evo ušao u igru, kako sam i pretpostavio, Viktor Radojičić. Vratno će ići lopta malo sada na snažnog Nemanju Zeca, koji jako dobro igra na toj poziciji 5. Ali prvo moraju da se odbrane. Zec. Skok za Dabića. Nikolić. Još jedan šut sa istog mesta. Ostaje 5-0. Viktor Radojičić. Šut za 2. Mladi tata ne promašuje. Gladović. Lepa asistencija, ali nije prošlo. Sudija Darko Dimitrijević prekinuo ovaj napad, pokazuje ličnu grešku nekom od igrača Knjaz Miloš. Mijat Mijatović. Nikola Gladović, fair play, podiže ruku. Lopta je, izvodi se iz čeonog auta. Božidar Popović. Evo ga, proradio je snažni Nemanja Zec. Biće tu velikog rata, da kažem, obračuna između dva snažna igrača. Nemanje Zeca i Mladena Nikolića. Po sistemu udari junak na junaka. Sila na silu. Vidjet ćemo ko će biti snalažljiviji. Presekao je to Božidar Popović. Lopta je dalje u posjedu Knjaz Miloša. Odlično, odlično. Lepo presečeno. Mijat Mijatović. Kradena lopta i 2 poena. Dabić. Do Nikolića. Ofanzivni skot za Mijatovića. Za Aleksića, pardon. Popović. Mislim da je Nemanja Zec predaleko od koša kad prima ovu loptu. Da. Nije lako prihvatio ovu sudijsku odluku. Napravio je po njima grešku u koracima. Mislim da je predaleko primio loptu od koša. On treba da prima loptu jedno 2 metra otprilike bliže, 2-3 metra od koša. Tu je on najefikasniji ako je primi. Nikola Gladović. Za 3. Sjajni Nikola Gladović. Ono što je prošle sezone radio, nastavlja i sada. Sipa, da kažem, ono što bi rekli, neverovatan broj koševa protivnicima. Popović. Lopta je kod Nemanje Zeca. Evo tog obračuna što sam rekao, sportskog, sa Mladenom Nikolićem. Za sada Nikolić uspešniji. Lepa akcija. Dabić. Popović. Tri poena. Grazie.
Požda je pokoj spoljeno dobi. Aleksandar Vasile, to su izgleda u ekipi Mokata. Thank you.
za tri. Prvi napad za ekipu Knjaz Miloš u drugoj četvrtini i Gladović do Nikolića. Nikolić sa svog mesta, sa kojeg veoma retko promašuje. za Knjaz Miloš, za Knjazeve. Pokušaj Nikole Bulatovića. Hvata to Dabić, Nikolić, Gladović, pardon. Gradio je poen. Uroš Aleksić, Viktor Radojčić, Božidar Popović. Nemanja Zec, Popović Zec. Čini mi se da je Nikola Gladović presekao ovo nogom. Novih 14 sekundi za ekipu Mozart. Kontra, ali loše se završila. Jednu šansu imao je igrač s brojem 17. Aleksandar Velimirović, ali to se sve dešava u igri. Novi napad kladioničara. Gladović, opet nisu imali sreće igrači Knjaz Miloš. Izuzetno lepa kontra, nije se završila pogotkom. Za dva. Sad mislim da će malo da uspore igrači Knjaz Miloš, da bi možda bili efikasni. Da li će lopta ići na, možda na Mladena Nikolića, vidjet ćemo. On se pokazao kao dobro rešenje za tri. Nikola Gladović, u skoku Viktor Radojčić, Božidar Popović sa loptom. Da će lopta ići na Zeca. Izborili su se igrači Knjaz Miloš za novi napad. Gladović za tri. Nije večeras nešto baš šuterski raspoložen, ali popravit će se to. Ući će vratno neki svoj ritam šuta. Tri poena. Mijat Mijatović. Imamo tu, da kažem, takozvanu rezultatsku klackalicu. Pokušaj pasa do Mladena Nikolića, presečena lopta. Nemanja Zec. I Nemanja Zec nije još dostigao svoj nivo igre koji ima. Aleksić. Radojčić, Popović. Mali nesporazum.
u napadu ekipe Mozarta. Izmena. Odmorit će se Mladen Nikolić. Neće, neko je drugi. Zapravo izmena je na drugoj strani. Ušao je Marko Đuričić. Nikolić do Aleksića, ostaje dosta se sad, ono kažem, ono, šutira dosta lako za 3 poena. Ne pokušava nijedna od ekipa da spusti loptu na centra dole, da se odigra, evo sada. Ali ostalo je bez promene rezultata. Velika brzina kretanja i 2 poena za Slobodana Zeca. Hvata to Mladen Nikolić, kreće se elegantno i brzo Nikola Gladović. I vođstvo ekipe Knjaz Miloš, 19-16. Utakmica nije toliko kvalitetna, ali jako lepa za gledanje jer je borbenost igrača na dobrom nivou, preciznost i sami neke tranzicione odluke, pasovi su bili dosta loši. Imamo dosta grešaka na obe strane, ali sve će to da se vratno smanji i podići se nivo efikasnosti ove igre, očekujem, do kraja ove druge četvrtine. Dobar utisak, naravno, Nikola Gladović i Mladen Nikolić. S druge strane, Božidar Popović, solidan. Utakmica se nastavlja. Lopta je naravno za ekipu Mozarta, oni su primili ovaj posljednji koš, Popović. Vidjet ćemo da li je ovaj timeout donao neku, da kažem, neki rezultat, neku bolju organizaciju igre ekipe Mozart. Dosta izgubljenih lopti. Razlika je mala, vremena je 25 minuta do kraja, mislim, treba sačuvati živce i organizovati se bolje u napadu. Zec do Mladena Nikolića koji svojom snagom i veličinom rešava ovo i znanjem, naravno, u ovom okretu. Raste razlika, sada je već 5. Pokušuje da uzvrati Božidar Popović. Gladović. Dobro ga čuvaju. Viktor Radojičić i Aleksa Jovan... Ne, nije to bio Aleksa Jovanović. Da, jeste Aleksa Jovanović, oni ga dobro čuvaju, odvajaju ga. Znaju odakle preti opasnost. Igraju flastera na njemu. Jovanović, hvata loptu, Popović. Seče ovo Zec. Gladović to veoma lako rešava. Pametna odluka Slobodana Zeca, mogu je da šutira i za 3 poena, ali to je Zeca, ovo je ono sigurica, to je 2 poena koje je veoma lako postigao Nikola Gladović. I dalje, mislim da mnogo imaju malu organizaciju u napadu igrači Mozarta. Treba da igraju možda ipak malo strpljivije, da malo bolje sačekaju da neko izađe na neku dobru poziciju. Dosta lako uzimaju ove šuteve i ne idem baš večeras, da kažem, ti šutevi u 7. i 8. sekundi napada. Slobodan Zec do svog prezimenjaka Nemanje Zeca,
Ne znam da li su u nekoj vezi i rodbinskoj. Popović, Radojičić. Bulatović. Eto, nastavlja se taj stil igre koji očigledno ne daje dobar rezultat za ekipu Mozarta. Popović. Sjajni Popović. To je ono što otprilike krasilo ranije ekipu Mozarta, to igra dobri pasovi, lepe asistencije i snažni Nemanja Zec koji to lako realizuje. U tranziciji. Igra se i dalje za tri Gladović. Lična greška za Mladena Nikolića, sudija Darko Dimitrijević pokazuje da je koristio ruke da bi došao do ove lopte, da je gurno svog protivnika iz ekipe Mozarta. Mislim da je sad taj maut uzela ekipa Knjaz Miloš. Rezultatski dalje to ok, pet razlike. Budi nadu ova posljednja akcija i ovih dva poena koji su dali igrači Mozarta, to je taj stil da se lepo otvori njihov snažni Nemanja Zec i da lako poentira za dva poena. Vidio ga je sjajno Božidar Popović, to je bila jako lepa asistencija. Mislim da će to biti do kraja jedna lepa utakmica koja će se odlučiti u zadnjih par minuta. Želja postoji u oba tabora. Vidjet ćemo ko je spremniji večeras. Da li je to Mozart ili je to ekipa Knjaz Miloš. Petorka, Nikolić, Gladović, Zec, Aleksić i Dabić. Jovanović, s druge strane, verovatno Popović, Nemanja Zec, Viktor Radojičić. I idemo koga sam propustio, još da ga nisam pomenuo. Da, to je Nikola Bulatović, evo ga za dva. Kratko. Borba Gladovića i Bulatović, ovoga Popovića, evo dva poena. Razlika je samo tri. Gladović usporava malo igru, čeka da se neko otvori. Vjerojatno očekuje, ja sam mislio će lopta ka Nikoliću, evo ga Aleksić, tri poena. I najveća razlika do sad, šest poena. Popović, Viktor, polako ulazi u svoju igru, prepoznatljivu, efikasni, Viktor Radojičić. Zec, Slobodan Zec, opet je tu njegov rođak Nemanja. Morao da uradi pametan faul. Lako bi ovo Mladen Nikolić realizovao ovaj takozvani zicer. Novi timeout. 48 sekundi do kraja poluvremena, do kraja druge četvrtine. Još uvijek mislim da nijedna od ove dve ekipe nije dostigla svoj nivo koji imaju, to su ipak jako dobre ove ekipe u kompani lige. Vidjet ćemo, sad će pauza, desetak minuta,
Vidjet ćemo ko će to bolje iskoristiti da malo konsoliduje svoje redove. Suđenje na visokom nivou. To je lak posao za ovu dvojicu momaka. Radeta Miladinovića levo i Darka Dimitrijevića ovog momka s desne strane. Na liniji za slobodna bacanja, posle faula Viktora Dojčića, nalazi se Mladen Nikolić. Imamo jednu izmenu u ekipi Mozarta. Na parketu je Stefan Dončevski. 2-2. Mladen Nikolić. Popović i Gladović. Zec. Dobra finta. I dva poena za Božidara Popovića. Razlika je 4. Prekršaj. To je mali faul. Poslednji mali faul koji je imala ekipa Mozarta. Za 3. Dobro, isticalo je vreme, morao je da šutne brzo. Goran Dabić. Pa dobro, lepa utakmica, ne kvalitetom, ali karakterom igre da. Željom da. Ali mislim da nas najbolji trenuci očekuju ipak u drugom poluvremenu. Nisu prikazali nivo koji mogu ovi, da kažem, igrači, ova dva rostera su jako dobra. Tu su iskusni timovi ove lige. Vidjet ćemo ko će bolje da iskoristi ovo vreme i vidjet ćemo razvoj događaja u trećoj četvrtini. Do tada mali odmor. Evo nas. Počinje drugo poluvreme, treća četvrtina. Nemanja Zec.
Nikola Bulatović. Ostaje ovih četiri razlike. Nikola Gladović pokušaj levom rukom. Popović. Dabić ga čuva. Snažno. Ne vidi faula. Nikola Bulatović. Do Mijatovića. Uspešan. Napad ekipe Mozart. Smanjena razlika od 2 poena. Bio je to Stefan Dovčenski. Zec. Levom rukom, iskusno. Mladen Nikolić. Pričao sam o njemu, sjajan je bio kao pionir, kadet i junior. Obećavao je. Sada su to neke povrede učinile svoje. To je čuvena generacija 92. koja nam je dala i Bogdana Bogdanovića. On je često igrao protiv njega. Nastavlja dobru seriju Stefan Dončevski. Blizu smo izjednačenja. Slobodan Zec. Odlična odbrana Mijata Mijatovića. Evo šanse da izjednači ili možda i povedu igrači Mozarta. Ušli su dosta sa velikom motivacijom u ovo drugo poluvreme. Mijatović. Presekli su to, odnosno Mladen Nikolić. I izuzetan pas. Bio to lak zadatak za Zeca. Ili već da li je to bio Dabić. Popović. Za tri. Pokušaj Dončevski. Lična greška za igrača s brojem 1, to je Uroš Aleksić, brojem 11 Uroš Aleksić. U igri je umjesto njega Aleksandar Velimirović. Igra s brojem 17. Mijat Mijatović do Nemanje Zeca. Gradi poziciju. Mislim da je greška u koracima očigledna. Dvumio se Mijatović šta da uradi, da li da doda ili da šutne. I dok je donosio odluku, napravio je grešku u koracima. Vladović. Kratko od Slobodana Zeca. Lopta je u posjedu ekipe Mozart. Nikola Bulatović za tri. Mladen Nikolić. Lepa akcija, lepa jedan dugi pas. Do Gorana Dabića. Opet raste razlika, nije neka velika, ali kreće se tu negde od 2 do 6 poena. Za 3 Mijat Mijatović. Za malo. Aleksandar Velimirović. Opet 8, to je mislim već bila jedna ta razlika u drugoj četvrtini. Pa dobro su otvorili
ovu treću četvrtinu igrači Mozarta, pre svih Stefan Dončevski sa dva precizna šuta za dva poena. Ali nekako u ovoj igri kada se malo ubrza, u toj tranziciji igrači Knjaz Miloš se bolje snalaze, pa možda najviše zahvaljujući Nikoli Gladoviću koji jako brzo donosi odluke, jako precizno. Naravno, opet bih pohvalio i ovog Mladena Nikolića koji donosi neku, da kažem, stabilnost, čvrstinu odbrane i lepe realizacije u napadu. Ali to radi tih 8 poena ovde je lepo, ali nije garantovano. Ne garantuje neku pobedu. Očekujem da će sada igrači Mozarta, koji su jako iskusni, da malo pojačaju. Da će najzad lopta ići na Nemanju Zeca dole. Duše čeka ga Mladen Nikolić da ga u tome osujeti, ali vidjet ćemo sad. Problemi mali za Popovića, opet nekako daleko, nije toliko on opasan sa 3 metra, Nemanja Zec mora da potencira iglu bliže košu. Gladović, 3 poena, e sad već imamo jednu malo veću razliku, to je 11. Popović do Zeca. Zec lepo gradi. Nije hteo da pravi ovde Mladen Nikolić faul. Mislim da ima već 2. Evo, proradila je ta njihova osnovna kombinacija Popović-Zec. Uzvraća Gladović zajedno sa Slobodanom Zecom. Vraća razliku na 11. Lagano je ovo bilo. Presečena lopta i dva poena za Aleksandra Velimirović. Da, sudija Miladinović u pravu. Lična greška malo pre pomenutog Velimirovića. Nije niko, da kažem, nešto ugrožen. Knjaz Miloš 2 timska, a Mozart 1 timski faul u ovoj trećoj četvrtini. Imamo tu neke izmene u ekipi Mozarta. Pa nešto i moraju da pokušaju da urade. Ako ovako nastave, ne vidim da će pobediti u utakmicu, a imaju, da kažem, kvalitet igrača. Malo moraju da srede svoje redove. Nikola Bulatović, 1-2, malo da uhvati ovo. Stefan Dončevski, za tri, Slobodan Zec. Dončevski, otišao da se odmori par minuta njihov startni playmaker Božidar Popović. Evo Nemanja Zec polako popravlja svoj indeks. Zec od malo pre odavde pogodio za 3, ovog puta za 2. Dobra promena, veoma pametno, veoma lepo, elegantno. 15 poena razlike za ekipu Knjaz Miloš. Zec do Bulatovića, Bulatović do Zeca. Nisu se snašli najbolje, razumeli. Ide ova kontra. 2 poena. Dabića. Moraće vratom brzo da se vrati Božidar Popović i Viktor Radojčić.
za tri Nikola Bulatović, sjajno. Najzad neki poen za ekipu Mozarta sa distance. Zec. Čuva ga Aleksandar Vasile. Lopta je sa strane, imamo tu dvostruku izmenu. Viktor Radojičić je u igri i Marko Đuričić. S druge strane vraća se Aleksić. Nalažljivi. Mladen Nikolić upisuje još dva poena. Viktor Radojičić. Nikola Bulatović. Sjajno, sjajno Nikola Bulatović. Lepa promjena, hrabar ulaz. Nalažljivost dobra. Ja sad gledam izuzetno lepu treću četvrtinu. Mnogo efikasniju i lepšu za gledanje nego prvu i drugu. Lepe akcije, Slobodan Zec i Viktor Radojičić. Izlazi kao pobjednik Radojičić ovog puta. Nikola Bulatović. Zec. Menja stranu. A lopta je udarila u koleno Mladena Nikolića i dalje u posjedu ekipe Mozart. Minut do kraja trećeg perioda. A dobro. Delovalo je kao lična greška Nikole Gladovića, fair play igrač, digao je na ruku. Đuričić. Radojičić. Ičić. Gladović. Pa... Još jedna lična greška za Nikolu Gladovića. To je, mislim, broj 3. To već može dosta da utiče na ishod ove utakmice. Ovo je, da kažem, potrošen bonus. Sigurno su dva penala za Đuričića. Ovo je... Lična greška bila za Slobodana Zeca. Marko Đuričić. 1-2. Sa linije za slobodna bacanja. Gladović usporava da potroši što više vremena. Razlika između ta 2 sata, 9 sekundi. Dabić. Malo se spetljao, lopta je u posjedu Mozarta. Šansa da malo smanje u razliku. Ali ništa od toga. Da imamo Zec. I Zec, i Zec. I evo ga, Nemanja Zec. Popravlja malo. Utisak. Seče ovo Nikola Bulatović. Ostalo je samo 0,2 sekunde. To je, znači, možemo reći da će rezultat ostati ostati ipak bez promjena. Mozart 41, Knjaz Miloš 52. Lepo su otvorili u treću četvrtinu, malo rekapitulacija treće četvrtine, igrači Mozarta sa jako dva dobra napada Stefana Dorčevskog.
ali nekako opet su posle izgubili tu neku efikasnost u napadu. I dalje je problem tada, kažem, tranzicija igre i dobri pasovi ka Nemanji Zecu. Duše i njega ne čeka lak zadatak, jako dobro ga čuva Mladen Nikolić. Ali tom igrom možda na Nemanju Zeca otvaraju se neke druge kombinacije. Ovde je tri, dobro. Imamo tu neke izmene, Šabić je broj 7 na dresu. Upravo o njemu smo pričali. Izmena je i na drugoj strani i u Velimiroviću ponovo u igri. Na liniji slobodnog bacanja naravno Viktor Radojičić. Izgleda odlučio da ipak večeras ipak malo zaigra, mladi tata. Dva od dva. Viktor Radojičić. Nikolić do Gladovića. Gladović. Tri poena. Opet je ta razlika iznad 10. Konkretno 12 poena sada. Moraju da zapnu nogu više odbrane igrači Mozarta. Bulatović, ispada mu ova lopta. Zec jako opasan u kontrama. Lepa asistencija. Šteta, on je završeno pogotkom. Foliranje na popularnom ziceru Uroš Aleksić. Evo ga na liniji za slobodna bacanja. Dva-dva. Efikasni Uroš Aleksić. Razlika 14. Viktor Radojičić sa loptom. Nemanja Zec. Tamo bi trebalo malo da se sredi parket. Tu je pao malo pre Nikola Bulatović. Evo sad je pao i Viktor Radojičić. Srećom, veoma je snažan i spreman ovaj momak. Nije se povredio. Nikola Bulatović. Blok upravi Nemanja Zec. Isteklo je vreme. Ostaje bez promjena ovaj rezultat. Videlo se da je sudija Miladinović u pravu. Upalilo se svetlo pre ovog šuta. Zec, Slobodan Zec, lepa asistencija do Mladena Nikolića, ali ostaje ovo bez promjena. Pametan faul Nikole Gladovića, običan faul. Presekao je u kontru i faulirao
sportski faulirao, taktički da kažem, Viktora Radojičića. Jovanović protiv Zeca, lepo. Lepo, lepo, školski doterano. Aleksa Jovanović. Dva poena. Levom rukom, levi ulaz. Foliran je sada Slobodan Zec. Drugi prekršaj, jedni i drugi su napravili dva timska u ovoj posljednjoj četvrtoj četvrtini. Nije htjela lopta u koš, kako bi to rekli popularno. Dva poena. Jovica Šabić. Dobro, bilo je vreme već za time out, koje je zatražila ekipa Knjaz Miloš. Pa nekako, kako bi rekli, lagano su došli do tih maksimalnih 14 poena razlike. Ali počeli su da se, tako da kažemo, bude igrači Mozarta i igraju sve bolje. Razlika je sada 10 i njihova igra obećava. Vremena ima, skoro 7 minuta. Ali moraju nešto pre svega da odbrane. I naravno da daju neki koš još. Ajde, vidjet ćemo ovaj. Lepa je utakmica. Ponavljam, nije toliko kvalitetna, dosta tu jeftinih grešaka. Ali je borbenost na visokom nivou, fair play pre svega. Što je odlika ove lige. To su ipak ljudi koji rade u svojim firmama, svojim kompanijama. Ovo njima, da kažem, i takmičenje, i rekreacija, i sve. Ne mogu da igraju kao neki timovi ABA lige ili Euro lige. Ovo je zaista zavidna forma. Dosta trčanja i borbenost jednih i drugih. Da vidimo koliko su čvrsti svoj nameri da prokrenu rezultat igrači Mozarta. Zec. Radojičić. Sudija Rade Miladinović tvrdi da je Stefan Dončevski posljednji igrao ovom loptom i on je gurno loptu out. Ne buni se ništa Dončevski. Prihvata ovu odluku. Gladović usporava igru sada maksimalno, ali u nekoj lošoj postavci, faul u napadu, lopta ponovo posjeduje ekipe Mozart. Viktor Radojičić. Šabić, dva poena. Za tri. Vidjet ćemo šta će sada da osude ove sudije naše. Mada se nije povredio niko tu. Nemo da li se žali na povredu Aleksandar Velimirović. Možda je dobio neki udarac. Biće sve okej. Izmena. Goran Dabić unutra,
Aleksandar Velimirović da malo odmori. Radojičić. Nemanja Zec. Dončevski hvata ovo i tri poena. Smanjena razlika samo na pet. Evo, dok smo trepnuli, prepolovili su ovo igrači Mozarta. Pet minuta tačno do kraja, pet poena razlike. Vidjet ćemo da će to biti dovoljno ekipi Knjaz Miloš da ostvari pobedu. Gladović, Nikolić, Slobodan Zec, izuzetno ga snažno čuva Viktor Radojičić, moćni atleta ove ekipe. Možda Zec nije dovoljno gledao u ovaj semafor za 24 sekunde. Ide malo do odmori. U igri je igrač s brojem 10, Dušan Petrović. Stefan Dončevski. I Nikola Gladović. Strašno lepo. Izuzetno lep pas Stefana Dončevskog do Jovanovića i evo razlika je samo 3. Lepo, lepo ide ova lopta. Tri poena, je uspešan. Jovica Šabić. Rezultat nerešen. Evo čemu smo pričali, ovo je ona lepota ove igre. Da nikad nije gotovo. Dok nije stvarno gotovo, evo, imali su 14 pa 10, radili smo preseke. Evo sad smo jedno egal u takmici u kojoj ekipa Mozarta trenutno izgleda bolje. Deluju nešto ono, probudili su se. Sjajno su igrali i Dončevski, i Radojičić, i Zec. Evo par minuta, 10 poena nije predstavljalo ništa. Nastavlja se utakmica i dalje neizvesnost velika. Izjednačeno gledamo jako lepu utakmicu. Sudija Darko Dimitrijević kaže da je lopta u posjedu ekipe Knjaz Miloš. Sačekat će Nemanja Zec.
Mislim da je on mis meč trebao da bude, ali je usnašao se. Gladović izdržao je ovo. Bio teško i položaju proti snažnog Zeca, ali i dalje je nerešeno. Ponovo vodi ekipa Knjaz Miloš, 2 minuta i 8 sekundi do kraja. Da, digao je ruku. Uroš Aleksić, na liniji slobodna bacanja Nemanja Zec. Aha, znači nije bio faul pri šutu, lopta je sa strane. Gladović. Gladović ništa, ostaje rezultat bez promjena. Šansa da izjednače ili povedu ponovo. Greška. Au, ovo je sada dosta lagano. Minut i po, 4 poena prednosti, mislim da će biti timeout za ekipu Mozarta. Šteta, imali su priliku da izjednače ili povedu. Minut i pol do kraja, 4 poena za Knjaz Miloš. Ali evo, lagano realizovan ovaj napad. Ostaju u igri igrači Mozarta. Evo šansa. Za vođstvo ili egal. Viktor Radojičić. Sjajno ono video. Sjajno pregled igre, Mijat Mijatović 2 poena, nerešeno, 50 sekundi, zapravo već sad 45 do kraja, sve otvoreno. Au, kakav dobar potez, Gorana Dabića, kritičnom trenutku, našao je prostor i postigao 2 poena. Viktor Radojičić, Nemanja Zec, Nikola Bulatović za 3. Kupi ovo Mijat Mijatović. Evo prilike da izjednači, 19 sekundi do kraja. A možda ćemo gledati i produžetke večeras ovde u hali Vizura.
Lopta je kod Nemanje Zeca. Imaju sve ovde otvoreno za dva. Izjednačenje. Mijat Mijatović. I presečena lopta. Šut za... možda i pobedu. E, to je košarka. Na dresu piše Marko Đuričić. Ali mislim da je to valjda Šabić. Dve sekunde. E, sada se menja sudbina igre. Nepotreban prekršaj. Evo prilike da nas odvedu u produžetke Mladen Nikolić. Vidjet ćemo da li je spreman za to da pogodi 2 od 2. Do kraja 1,9 sekundi. Jako malo vremena za neku promenu. Pa sada mu jedino ostaje da može da namjerno promaši drugi penal, da možda Gladović uhvati ovu loptu. I da, dva poena u, da kažem, ovih manje od 20 sekunde, dve sekunde do kraja ovog meča. Upravo to je uradio i sve kako sam predvideo, ali Gladović nije uspeo da ubaci ovaj zicer. I eto, svo vreme su vodili, ali na kraju su ipak izgubili igrači Knjaz Miloš. Velika borbenost jednih i drugih. Mala nijansa ipak je odlučila da pobedu večeras odnesu igrači Mozarta. Mozart 65, Knjaz Miloš 63. Lepa predstava. Time se odjavljujemo i vidimo se i čujemo sledeće nedelje.